Pripadnici Državne agencije za istrage i zaštitu Bosne i Hercegovine na području Zvornika uhapsili su 7 osoba zbog sumnje da su počinili ratni zločin, a 3 dana kasnije 6 uhapšenih pušteni su na slobodu uz mjere zabrane. Oni se sumnjiče su počinili krivično djelo genocida u vezi sa krivičnim djelima individualna i komandna odgovornost i pomaganje propisana krivičnim zakonom Bosne i Hercegovine. Komentarišući posljednje događaje u svom gradu, zvornički povratnici kažu da nisu u strahu, ali da nisu ni zadovoljni. 28 godina kako je taj zločin počinjen. Oni su to trebali prije 25 godina da riješe, jer to je tako jednostavan proces gdje se jednostavno moglo to riješiti na lahak način. Zna se ko je bio komandant brigade, zna se ko je bio komandant bataljona i zna se ko je bio komandir čete. Da je zadovoljenje pravde sporo, smatra i Ahmed Grahić, koji je u proteklom ratu izgubio 2 brata, oca i mnogobrojnu rodbinu. Ipak, dodaje da nikad nije kasno. Mi bi imali uspostavu i bolje države da smo na vrijeme pohapsili te ratne zločince. Nadam se, očekujem, iščekujem da će bar neko biti priveden i da odgovara za ovo. Da bar osjetim koliko toliko nekog zadovoljstva, satisfakcije, da znam da je neko mene odgovarao za evo ovdje su mi pokopani braća i sva moja familija. S druge strane, Boračka organizacija Republike Srpske najoštrije osudila hapšenja. Predsjednik Borsa Radan Ostojić istakao je da će zatražiti sačinjavanje strategije na nivou institucije entiteta, jer kako je rekao, ovo više ne mogu da trpe. Sličnog stava su i u Boračkoj organizaciji grada Zvornika. Nije nam jasno ima li kraja ovome. Narod samo zastrašuju, plaše. Mi se nadamo da će država i nadležni organi nešto preduzeti. Bukvalno postajemo nemoćni. Svaki sat nam javljaju samo za nova imena koje su hapšena. Ne znam da li ćemo svi doći na red, pošto su i mog prethodnika čujem uhapsili. Osumnjičeni su do daljeg pod mjerama zabrane, a kakav će biti epilog ovog slučaja još nije poznato. Dok pojedina udruženja boraca za petak najavljuju proteste u Zvorniku, iz Borsa ističu da će tek odlučiti koje će dalje korake preduzeti.